Štab za vanredne situacije opštine Lajkovac je danas na 11. održanoj sednici doneo sledeće zaključke. Nalaže se samostalnoj zanatskoj radnji Higijena Tomić iz Rubribreze da u skladu sa dopisom odeljenja u Valjevu svakodnevno vrši dezinfekciju objekta javnog preduzeća Pošta Srbije i to u Lajkovcu, Jabučiju, Slovcu i Bogovađi. Odobrava se rad sledećim trgovinskim radnjama na teritoriji opštine Lajkovac koje će raditi u petak u periodu od 4 do 7 časova. Za potrošače starije od 65 godina. Europrom Valjevo, maloprodajni objekat u Lajkovcu, ulica Boje Markovića 18. Samostalna trgovinska radnja Box, ulica Vojvode Mišića 92. Samostalna trgovinska radnja na Veliko i Malo Božinovski, ulica Kralja Petra I, broj 3 Lajkovac i Market Milićević u ulici Vojvode Mišića, u ulici Kralja Petra I, u selu Pepeljevcu i selu Slovac. Argos, Market, selo Jabučije, u centru, trgovina na Malo Milovanović, selo Vračević i samostalna trgovinska radnja Pantelić, selo Bajevac. Naređuje se svim prodavnicama mešovite robe i ostalim trgovinskim radnjama da zatvore objekte u periodu od petka od 17 časova do ponedeljka od 7 časova ujutru. Zabranjuje se kretanje građana u periodu od petka od 17 časova do ponedeljka do 5 časova ujutru. Štab za vanredne situacije gradske opštine Lazarevac obaveštava građane Lazarevca da je tokom jučerašnjeg dana od posledica izazvanih infekcijom virusa COVID-19 preminula i četvrta osoba sa prebivalištem na teritoriji naše opštine. Radi se o muškoj osobi inicijala GA starosti 44 godine. Štab za vanredne situacije još jednom poziva građane opštine Lazarevac da se pridržavaju svih mera koje je donela Vlada Republike Srbije. Opširnija informacija o aktuelnoj epidemiološkoj situaciji na teritoriji naše opštine bit će saopštene sutra na konferenciji za novinare koja će biti održana nakon sednice štaba. Na osnovu informacija dobijenih od nadležnih iz COVID ambulante Doma zdravlja dr. Đorđe Kovačević u protekla 24 sata u ovoj ustanovi ukupno je pregledano 25 pacijenata koji su se požalili na respiratorne tegobe. Od tog broja dva pacijenta poslata su u samoizolaciju dok su tri pacijenta upućena na infektivnu kliniku na dalju dijagnostiku.